Zbog specijalne vojne operacije u Ukrajini, oružane snage Rusije započele su obimnu obnovu naoružanja vazdušno-kosmičkih snaga, realizujući program razvoja PVO u centralnom regionu zemlje. Do ovog zaključka su došli ruski novinari koji su detaljno govorili o jasnom signalu Moskve Vašingtonu, a takođe su objasnili zašto je razmeštanje 100 bataljona PVO oružanih snaga Rusije šokiralo zapadne stručnjake. Analitičari su primetili da su dan ranije novinari skrenuli pažnju na strateške odluke oružanih snaga Rusije koje se odnose na razvoj odbrambenih sistema zemlje. Kao glavne mere radi se program raspoređivanja 100 bataljona PVO u kojima će biti oko 800 PVO sistema S-400, S-350 i S-500. Takve masovne odluke Moskve, vezane za opremanje ruske vojske, bukvalno su šokirale zapadne stručnjake. Eksperti su sugerisali da je rusko rukovodstvo iznenada sa razlogom odlučilo da ojača sisteme PVO. Ove mere su važan signal za Sjedinjene države. Poenta je da se u Vašingtonu gotovo svakodnevno čuju pretnje Rusiji, što može da ukazuje na agresivne planove Amerikanaca. Moskva, kada odlučuje da razvije protivvazdušnu odbranu zemlje, zapravo upozorava Sjedinjene države na ozbiljne posledice pokretanja velikog vojnog sukoba. Rusija ima čime da odgovori na ovakve provokacije Zapada.